Odbornici Skupštine grada usvojili su danas rebalans budžeta za 2016. godinu u iznosu od 47 miliona 803.000 konvertibilnih maraka, što je uvećanje za oko 800.000 maraka u odnosu na planirani ovogodišnji gradski budžet. Rebalans budžeta je izvršen u skladu sa prispelim sredstvima iz Fonda solidarnosti za eksproprijaciju zemljišta za izgradnju drinskog nasipa u Janji, to je negdje oko milion maraka su dobijena sredstva, mi smo povećali za nekih 800.000, da izradili smo na nekih ušteda još naše u budžetu, tako da je ukupan iznos budžeta 47 miliona 803 hiljade maraka i to je otprilike ona sredstva kojima je za ovu godinu predviđeno da raspolaže gradska uprava u skladu sa dobijenom saglasnošću Ministarstva za financije. Opozicija je imala brojne primjedbe na izvršenje budžeta za 2016. Ono što javnost treba da zna, također je bio izvršenje budžeta za prvih devet mjeseci, da je ostvarenje plana budžeta grada Bijeljine negdje na 87%. Dakle, ono što smo mi tvrdili u predizbornoj kampanji i što tvrdimo i danas, da grad Bijeljina neće u skladu sa planiranim sredstvima ostvariti budžet u ovoj godini i da će nedostajati sredstva od nekih 4 miliona maraka. I onih 6 koje imamo, to je bukvalno se vraćamo na stalno onih nekih 10 miliona maraka o kojima smo mi stalno govorili u javnosti, znajući tačno šta nas čeka nakon ovih izbora, jer su ta sredstva trošena u predizbornoj kampanji namjenski za finansiranje kampanje određenih političkih subjekata i kandidata za gradonačelnika. Dragan Đurđević, dosadašnji predsjednik Skupštine grada, tajnim glasanjem izabran je danas za novog zamjenika gradonačelnika sa 17 glasova za, dok je 10 bilo protiv. Pored izbora zamjenika gradonačelnika je i zaokružen izbor rukovodstva gradske uprave i Skupštine grada.